Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite još jedno izdanje Pirotske hronike. U narednim pola sata govorimo o aktualnim temama u Pirotu. Između ostalog, grad Pirot nastavlja da finansira parove koje odlaze na postupak vantelesne oplodnje, a Ministarstvo prosvete juče je donelo odluku o produžetku zimskog raspusta do 24. februara. Premijera Novog Komada Igora Vuka Torbice je večeras u Pirotskom narodnom pozorištu od 19:30. Ostanite sa nama, očekuje vas Tokom hronike i bogat sportski blok. Na početku slede vesti dana. Programi finansijske podrške preduzetništvu predstavljeni u Pirotu. U službi za stomatološku zdravstvenu zaštitu odraslih zvanično pušten u rad uređaj Ortopan. Salon knjige i grafike u Pirotu 21. po redu od 18. do 25. februara. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Programi finansijske podrške preduzetništvu za ovu godinu predstavljeni su ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Ove godine Ministarstvo privrede izdvojilo je 3 milijarde dinara za 3 programa za razvojne projekte. Privrednicima i preduzetnicima predstavljeni su javni pozivi Ministarstva privrede i Razvojne agencije Srbije koji će biti objavljeni tokom godine. Ove godine Ministarstvo privrede izdvojilo je 3 milijarde dinara za 3 programa za razvojne projekte. Prvi se odnosi na program za početnike u poslovanju, dakle on je koncipiran na takav način da 30% se dodeljuje bespovratno za korisnike, a 70% ide kroz povoljne kredite Fonda za razvoj. Ovaj drugi program koji se odnosi na privredne subjekte koji su već u poslovanju duže od 3 godine, dakle nego što su to početnici, njihov deo besplatnih sredstava je u visini od 20%, a 80% ide kroz povoljne kredite Fonda za razvoj. I imamo treći program koji se sprovodi u saradnji sa odabranim bankama i oni će takođe imati svoje povoljne uslove za kreditiranje i naravno tu postoji jedan deo besplatnih sredstava za korisnike, njihov učešće je 5%, 25% je besplatnih sredstava, ostalo ide kroz povoljne kredite banaka koji će biti odabrane po ovom programu. Tačno, njihov program, odnosno javni poziv za banke se završio juče i mi očekujemo raspis javnog poziva za privrednike. Javni pozivi biće otvoreni do utroška sredstava, a najkasnije do kraja godine. Kod nekih programa ima novina, jedna od njih je i mogućnost elektronske prijave. A to je da se podržava od ove godine i proizvodnja alkoholnih pića, dakle dozvoljena je proizvodnja piva, rakije, vina itd. Sljedeća, da kažem, novina je da smo uključili u po nekim programima i pravo da apliciraju i srednje preduzeća i velika preduzeća, što ranije nije bio slučaj. Također, po nekim programima se prijave mogu slati elektronskim putem, što će naravno uštediti i vreme i troškove apliciranja za kandidate. Regionalna razvojna agencija aktivnosti realizuje u Nišavskom, Topličkom i Pirotskom okrugu. Mi ovdje imamo i kancelariju u Pirotu i imamo dobru saradnju i naravno korisnici se javljaju i mi smo prošle godine imali oko 18 miliona besplatnih sredstava opredeljeno, odnosno korisnici su na ovoj teritoriji obezbedili taj iznos, što smatramo da opet nije dovoljno s obzirom na to da ima sredstava i da bi trebalo da se javljaju ukoliko imaju nameru da započinju biznis ili da nešto u svom poslovanju menjaju, razvijaju itd. Predstavljanje programa organizovala je Regionalna razvojna agencija Jug u saradnji sa Ugovornom okružnom komorom Pirot. Sinoć je emitovana posljednja peta epizoda serijala Vantelesna oplodnja – šansa za roditeljstvo u produkciji televizije Pirot. Cilj projekta koji su finansiralo Ministarstvo kulture i informisanje je da upozna javnost o svim aspektima vantelesne oplodnje kao jedne od mogućnosti za parove koji se bore sa neplodnošću da dobiju potomstvo. Gradska uprava Pirot 12 godina novčano pomaže parove koji se podvrgavaju samom postupku vantelesne oplodnje. Primjena ove mere nastavlja se i u 2020. godini, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Vladan Vasić.
Gradska uprava Pirot odmah po usvajanju zakona o lečenju neplodnosti 2006. godine počela je da pruža novčanu pomoć parovima za postupak vantelesne oplodnje iz budžeta. Pružanje ove pomoći najpre je bilo definisano lokalnim planom akcije za decu 2007. a već 2010. godine doneta je skupštinska odluka o isplati novčane pomoći parovima. Primena ove populacione mere, koja se vremenom menjala, nastavlja se i ove godine. Mi smo među prvim gradovima u Srbiji u budžetu izdvojili sredstva za finansijsku podršku parovima koji žele da idu na vantelesnu oplodnju, znajući da je to negde sakriveno, čini mi se, od očiju javnosti, a da ti parovi prolaze kroz dosta problema i psihičkih, ali i finansijskih problema. I tu pomoć smo dodeljivali svima koji su se javili, bez izuzetaka. U ovom trenutku finansiramo 3 pokušaja, starosna granica za žene je do 45 godina i nema ni jednog para koji se obratio lokalne samoupravi da nije dobio finansijsku podršku bar jednom, a neki i više puta, a najveće zadovoljstvo je kada vidite da ima rezultata. I ja sam pre nove godine sakupio nekih 40-ak mališana, to je 40-ak novih života u Pirotu koji su rođeni između ostalog i zaslugom lokalne samouprave jednom malom finansijskom podrškom, a najviše upornošću i željom roditelja. Prema dosadašnjim podacima, oko 40 parova godišnje podnese zahtev za ostvarivanje ovog prava. Za ovu pomoć godišnje se iz gradskog budžeta izdvoji prosečno oko 2,5 miliona dinara. Ja mislim da se Srbija suočava sa tim problemom nataliteta i to je sigurno jedna od mera, kažem jedna od mera, treba uvesti još mnoge mere, kojim mi treba da pokušamo da povećamo natalitet. Naravno, najvažnije su ekonomske mere i kvalitet života i mogućnost zapošljavanja mladih ljudi i kvalitet života u jednoj sredini kao što je Pirot i tako dalje i tako dalje, ali ovo je jedna od mera koja je dala direktne rezultate. Ovakva mera uz čitav set državnih podsticaja samo je jedan od instrumenata u povećanju nataliteta. Večera se završava još jedan serijal u produkciji naše televizije. Poslednja peta epizoda serijala Novini posvećena je ulozi i značaju Nacionalnog saveta Bugara u Srbiji. Osim predsednika Nacionalnog saveta Stefana Stojkova, o životu Bugara u Srbiji govore i predsednici opština Dimitrograd i Bosilegrad i ambasador Bugarske u Srbiji Ratko Vlajkov. Emisija počinje u 21 sat. Dom zdravlja Pirot je nakon dobijanja saglasnosti od Komisije za uvođenje novih tehnologija Ministarstva zdravlja zvanično pustio u rad uređaj ortopan, aparat za ortopantomografsko snimanje lica i vilica. Radi se o savremenom digitalnom rentgen aparatu koji će znatno unaprediti dijagnostiku u stomatologiji, a može biti korišćen i u dijagnostici kod otorinolaringologije. Za ovu vrstu dijagnostike pacijenti su do sada uglavnom upućivani u privatne zdravstvene ustanove, dok će nadalje ovo obavljati u matičnom domu zdravlja. Uređaj je instaliran u prostorijama službe za stomatološku zdravstvenu zaštitu odraslih. Nabavku ovog savremenog aparata u vrednosti od 3,5 miliona dinara finansirao je grad Pirot iz svog budžeta. A služba za hitnu medicinsku pomoć Doma zdravlja Pirot u proteklih 24 sata imala je više od 50 intervencija. Javljali su se pacijenti koji imaju povišen krvni pritisak, hronični srčani bolesnici i astmatičari. Saveti su osim redovne terapije, odgovarajuća ishrana i umereno kretanje. Pacijenti pre svega treba da uzimaju svoju terapiju redovno. Znači, ujutru nakon ustajanja momentalno trebaju popiti svoje lekove, zatim doručak i sve ostalo što sledi. Ne treba čekati da se sve drugo završi pa lekovi da dođu na kraj. Ako se i nakon toga dogodi da je pritisak skočio, pacijenti naravno mogu se obratiti nama uvek pozivom na broj 194, gde će se javiti dežurni lekar i dati odgovarajući savet. Tom prilikom lekar će proveriti šta je ovaj pacijent popio i u zavisnosti od lekova koje koristi, on će eventualno korigovati i dodati još nešto od lekova. Kad sve to prođe i pacijent bude stabilizovan, on se mora javiti svom odabranom lekaru da se vidi šta dalje. Može biti doći do toga da treba da se koriguje terapija, da se nešto izbaci ili nešto doda. U svakom slučaju pacijenti mogu kod nas uvek da dođu, da provere svoj pritisak i da dobiju, ukoliko su visoki pritisci, dobit će terapiju kod nas. Thank you.
Ministarstvo prosvete juče je donelo odluku o produžetku zimskog raspusta sa ciljem sprečavanja širenja gripa. Iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj obaveštavaju da je raspust za decu koja pohađaju pripremni predškolski program i skraćeni program boravka dece do 21. februara. Program celodnevnog boravka dece od 18. do 21. februara za decu iz vrtića Lane Bambi i Zmaj je u vrtiću Lane. Celodnevni boravak bit će u vrtiću Neven za decu iz ovog vrtića, a za decu iz vrtića Crvenkapa i Prvomajski cvet u vrtiću Crvenkapa. Ustanova počinje sa radom, redovnim radom 24. februara, navodi se u saopštenju. A Radio klub Pirot u saradnji sa Štabom za vanredne situacije i gradskom organizacijom Crvenog krsta i ove godine uspešno je realizovao zimsku patrolu. Zimska patrola, akcija pomoći meštanima udaljenih staroplaninskih sela, nastavljena je i ove godine u organizaciji Radio kluba Pirot u saradnji sa Gradskim štabom za vanredne situacije i organizacijom Crvenog krsta. To je već tradicija. Mi svake godine, kada eto bude problem sa komunikacijom sa ovim malo zabačenim selima, naša želja je da, pošto eto imamo mogućnost sa prijateljima i drugarima i prijateljima kluba, da terencima, terenskim vozilima budemo možda prvi ili među prvima koji obilaze ta sela. U saradnji sa Gradskim štabom za vanredne situacije, sa Crvenim krstom, konkretno iz Gradskog štaba sa gospodinom Sretenom Saovim, obilazimo ta sela. U ovim selima uglavnom su staračka domaćinstva. Spisak najugroženijih dali su predsednici mesnih zajednica koji najbolje poznaju prilike na terenu. Evo konkretno prekjuče smo bili u selima Orlji Bazojk. Nosili smo 11 paketa, što hemijskih proizvoda, što hrane i osnovnih potrepština za ljude koji su gore ugroženi. Obilazili smo po spisku njihovih predsednika mesnih zajednica najugroženije osobe, najugroženije ljude, ljudi koji se teško snalaze, koji možda nemaju nikog od rodbine, tako da smo i tu zimsku patrolu, da kažem, uspešno odradili za ovu godinu. Božić dodaje da osim ovih patrola, članovi kluba prate i situaciju na autoputu i izveštavaju o eventualnim nezgodama i zastojima. Članice Facebook grupe Mame Piroćanke sutra organizuju četvrtu po redu humanitarnu akciju. Prikupljena sredstva biće namenjena našoj sugrađanki Jeleni Nedeljković, koja boluje od teškog oblika kancera. Akcija će biti realizovana na dve lokacije u gradu, kod megamarketa Marmilu Tijabari i holu robne kuće. Oba štanda biće u zatvorenom prostoru zbog najavljene kiše. A Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka Nurdor svake godine 15. februara obeležava Svetski dan dece obolele od raka. Ove godine akcija se organizuje pod sloganom "Mnogo je važno da zagrliš snažno". Akcija će u Pirotu biti organizovana u 12 sati na trgu u centru grada. Ovo je peta akcija u našem gradu. Prema rečima volonterke Nurdora Snežane Veljković, biće organizovan muzički program i kreativne radionice za decu. A premijera novog komada "Strah, jedna topla ljudska priča" Narodnog pozorišta Pirot je večeras u 19:30. Predstavu autorski i rediteljski potpisuje Igor Vuk Torbica. Tekst je inspirisan motivima dela Franca Ksavijera Kreca. U predstavi igra se ansambal Pirotskog pozorišta. Scenografiju i kostime za predstavu radi Andreja Rondović, a muziku Stefan Filipović. Ovogodišnji salon knjige i grafike počinje 18. i trajeće do 25. februara. Salon organizuje Dom kulture u saradnji sa Narodnom bibliotekom i sportskim centrom. Pokrovitelj je grad Pirot. Dani knjige u Pirotu po 21. put i ove godine u Hali Kej. Učestvovaće 25 izdavača. Svečano otvaranje ovogodišnjeg salona knjige i grafike 18. februara u 18 sati. Salon će otvoriti akademik Goran Petrović. Goran Petrović je dobitnik Nilove nagrade 2001. godine, dobitnik i nekih drugih nagrada i verujemo da je zaista čovjek koji zavređuje da otvori naš salon knjige i grafike. Od 19 sati će biti razgovor sa piscem, imat ćemo svakodnevne promocije knjiga, što večernje, tako i one dnevne. Računali smo kao i prethodne godine da ćemo imati i dečije dane, nažalost zbog produženje raspusta, a znate da smo i sam sajam knjige i grafike pomerili za jednu nedelju dana zbog dečijeg raspusta, međutim sad je to pomereno još za nedelju dana, tako da će
ti dečiji dani, nažalost, ove godine biti preskočeni, mada smo se mi dogovorili sa dečijim piscem, tako da ćemo imati jedan dan druženje one dece koja žele da poseti sajam, moći će da dođu i da se druže sa piscem. Promocije na salonu ove godine održavaće se od 17 i 18 sati i 30 minuta. Biće predstavljena dela Vesne Dedić, Solunska 28 Neleta Karajlića, knjiga Derbi Dragiše Kovačevića, Jugo uvek okreće na buru Laure Barne, Jugoslav Ane Vučković-Denčić, strip Konstantinovo raskršće Dejana Stojiljkovića, a biće najavljen i početak snimanja televizijske serije. Organizovano je i književno veče sa Jelenom Bačić-Alimpić, kao i promocija knjiga Radice Đurić. U bogatom programu i promocija izdanja Udruženja književnika iz Vranja, Biblioteke Drainac iz Prokuplja i program Handke i Nobel, posvećen ovogodišnjem dobitniku Nobelove nagrade za književnost. Sve promocije kao i do sada na salonima knjige i grafike bit će održane u medija centru na samom salonu knjige i grafike. Još da kažem da će od 19. do 21. februara, bit će izložena i kopija Miroslavljevog evanđelja. Znate da smo ranije pokušavali da dobijemo i original, međutim zaista je teško organizovati to, taj original se dva puta godišnje iznosi iz Narodnog muzeja, tako da nismo to uspjeli da uradimo, ali smo uspjeli da obezbedimo jednu zaista kvalitetnu kopiju, gde će uz postavku istorijata evanđelja na nekih 12 panoa moći da se vide neke slike i samo to ta kopija Miroslavljevog evanđelja, i tu će biti predavač koji će zainteresovane tokom celog dana, znači moći će da im priča o samom evanđelju. Sa decom će se na salonu u prepodnevnim časovima družiti pisac Dejan Aleksić 19. februara i Mijat Mijatović iz izdavačke kuće Pčelica 23. februara. Ove godine na sajmu u organizaciji Pirotske biblioteke i stručni seminar. Salon nikad nije bio bogatiji i raznovrsniji. Svakodnevno imamo bar dva dešavanja u večernjem terminu, neretko i u prepodnevnim satima. Kuriozitet ovog salona knjige iz ugla biblioteke predstavlja, eto, kreditovani seminar za bibliotekare. To do sad nije bila praksa, postojala je ta ideja i ranije, međutim sada su se nekako kockice složile. Iz Narodne biblioteke Dimitrovje od koleginice Elizabete Georgijevu, u saradnji sa koleginicom iz Lazarevca, Milicom Mativić. Selfie iz biblioteke, to je pravi naziv programa, razvijanje kulture čitanja kod deci i omladine. U biblioteku će besplatno biti učlanjeni učenici prvog razreda pirotskih osnovnih škola, a tokom trajanja sajma učlanjenje u biblioteku biće sniženo za 50%, dodaje Kostićeva. Za posetioce tradicionalno svakodnevna nagradna igra. Cene ulaznica nisu menjane, 30 dinara za decu, 50 za odrasle, cena porodične ulaznice je 100 dinara. Salon će biti otvoren svakog dana od 10 do 20 sati. Tim povodom Dom kulture večeras deli i karte za predstojeći salon knjige i grafike. Ono što je bitno napomenuti da jedna karta važi za dve osobe. Dakle, gledaoci koji bi bili najbrži i okrenu kontakt telefon 010 313 800 dobit će po jednu kartu za predstojeći salon knjige i grafike. Zato zovite što pre, budite brzi i uporni. A udruženje građana pripadnika makedonske nacionalne manjine Beli Mugri nedavno je održalo godišnju skupštinu. O ovoj temi sa predsjednikom udruženja Borislavom Aleksovskim razgovarao je naš kolega Denis Ranđelović. Hvala na pozivu. Kada govorimo o vašem udruženju, pre nekoliko dana ste održali tu redovnu godišnju skupštinu i na njoj ste između ostalog analizirali rad udruženja u prošloj godini. I kada se osvrnemo na 2019. tradicionalno kao i pred kraj svake godine i prošle godine ste organizovali Makedonsko veče i ono je bilo i tekako posećeno i rekao je čak i ambasador vaše matične zemlje u Srbiji da je bilo dobro organizovano. Kakvi su vaši utisci? Kakvi su zaključci? U svakom slučaju sve aktivnosti koje su bile planirane su realizovane. Centralna manifestacija kao i svake godine upravo je organizacija i realizacija Makedonske večeri, na kojoj je u 19. godini, znači po prvi put, prisustvovao lično i ambasador Republike Severne Makedonije, znači gospodin Aleksandar Popovski,
koji se odmah i telefonom, a i kasnije prilikom ličnih susreta na proslavi u Pančevu, proslavi Nacionalnog saveta, izuzetno pohvalno izrazio o organizaciji i realizaciji te naše centralne manifestacije. Da. Pomenuli ste sada tu manifestaciju, ali to nije jedina aktivnost koju vi imate tokom godine. Interesantno je da su članovi vašeg udruženja, odnosno oni najmlađi Makedonci u Pirotu, učestvovali i na jednom takmičenju u Nišu, je li tako? Da, u organizaciji udruženja Vardar iz Niša, znači isto udruženje Makedonaca, pa skoro tradicionalno možemo da kažemo, organizuje se kviz upoznaj domovinu svojih predaka da bih je više voleo. Mi smo imali najmlađu ekipu, znači to su deca četvrtog razreda iz osnovne škole Vukarađić, devojčica i dva dečaka, koji su puno toga naučili tamo i zaista su bili prezadovoljni učešćem, a i svime što su tamo mogli da vide i dožive. Kada govorimo, pomenuli smo sada da je ambasador prisustvovao ovoj manifestaciji, kako je generalno saradnja sa ambasadom i da li su ovi novi ostvareni kontakti i unapredili tu saradnju i stvorili neke mogućnosti za dalji razvoj? Pa u svakom slučaju mi jesmo zadovoljni, direktni kontakt je znači pre svega Nacionalni savjet, ali uz lično angažovanje predsjednika Nacionalnog savjeta koji nije mogao da dođe na Makedonsku večer, je bio službeno sprečen. Ta saradnja je zaista na jednom korektnom nivou i mi očekujemo da će u narednom periodu biti i bolje. Možda uz ovo što sam do sada rekao, bitno je da kažem da je na toj godišnjoj konferenciji koju organizuje Nacionalni savjet, naše udruženje i naš član gospodin Efremov Josip dobilo priznanja. To je najviše priznanje Nacionalnog savjeta koje se zove Zlatno sunce, tako da je i od Nacionalnog savjeta prepoznat naš rad i rezultati u radu. Kako je saradnja sa savjetom? Rekli ste, on je prva onako spona i prvi kontakt i kada se govori o daljoj saradnji sa ambasadom. A svakako, sa Nacionalnim savjetom mi zaista nismo imali nikakvih problema. Možda su skromne mogućnosti Nacionalnog savjeta za neku veću finansijsku pomoć, ali u svakom slučaju mi smo itekako zadovoljni time što i kancelarija, odnosno prostoriju u kojoj boravimo, plaća, odnosno finansira upravo Nacionalni savjet. Da. Kakvi su planovi? Na Skupštini ste govorili, usvojili ste zapravo plan rada i aktivnosti za ovu 2020. godinu. Šta je u tim planovima? A u svakom slučaju bit će tu sve ove aktivnosti po kojima smo i do sada poznati ili prepoznati, a svakako eto, želimo veće učešće i svih naših članova, a pozivamo da i svi ljudi koji su simpatizeri našeg udruženja da dođu, jer eto, u nedelju smo imali dve žene koje su se zainteresovale, koje su čule da udruženje dobro radi, došle su, prisustvovale sednici. I kažem, mi smo otvoreni za uvek one koji su dobre volje da dođu, da se družimo. Jednostavno, mislim da svakim danom sve više opravdavamo ono što kažemo da smo udruženje za dobro raspoloženje. Da. Koliko imate članova trenutno? U Pirotu je oko 50-ak na spisku. Najaktivniji svakako tu je možda oko 1/3. Povremeno dolaze, znači nekih 30-ak. To je to. U Dimitrovgradu znači treba istaći da imamo 20-ak naših članica i koje su zaista aktivni i uključuju se u sve aktivnosti svakako u skladu sa mogućnostima. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Uspešan rad i u ovoj godini i pričat ćemo još o vašim aktivnostima, pratit ćemo sve ono. Hvala i vama što me pozivate. Prelazimo na sportske vesti. U posljednjem treningu utakmici u Bugarskoj Radnički je juče pobedio ekipu Jambulasa 5-0. Golove za Bele postigli su Šarić, Radivojević, Marković 2 i Mančić. Ekspedicija Radničkog večera se vraća u Pirot. Beli novu trening utakmicu igraju u subotu. U Pirotu dočekuju ekipu budućnosti iz Popovca. Susret počinje u 12 sati.
A od 14. do 16. februara u Dubaju se održava drugi turnir Karate Premier Lige na kome će učestvovati Piroćanac Uroš Mijalković. Uroš u ovoj kategoriji do 84 kg prijavljeno je 49 takmičara, među kojima su i prva trojica sa svetske rang liste Turčin Aktar, Iranac Zabiboah i Hrvat Kvesić. U utakmici za pamćenje pred više od 500 gledalaca košarkaši Pirota pobedili su sinoć u hali K Zemun Fitofarmaciju sa 94-92. U derbi 18. kola druge lige košarkaški klub Pirot je savladao ekipu Zemun Fitofarmacije sa 94-92. Ambijent u hali K je bio fenomenalan. Ljubitelji košarke uživali su jednoj od najuzbudljivijih utakmica u sezoni. Naši košarkaši su u prvom delu imali i 21 poen prednosti, ali se gosti nisu predavali. Proradio im je šut, pa su u poslednjoj deonici na moment imali priliku da pređu u vođstvo. U tim trenucima dve važne trojke, kojima je odbijen nalet gostujućeg tima, postigli su Filipović i Stojanović. U neizvesnoj završnici Pirot je zasluženo stigao do pobede. Najefikasniji sa 34 poena opet je bio Dušan Filipović. Prvo bih se zahvalio publici koja je došla, ja mislim, do sada u najvećem broju, iako je ovo vanredan termin sreda. Zahvalio bih se na podršci. Čestitao bih i ekipi Zemuna koja je jedna fenomenalna ekipa. Iako su gubili 20 razlike na poluvremenu, nisu se predali, došli su na jednu loptu, ali mislim da je ovo naša zaslužena pobeda. Iako smo u skraćenom rosteru, da ne pominjemo više to, ali sada evo i Strahinja se povredio i Mali Ognjen se povredio, još sa 7-8 igrača su uspjeli da izguramo ove tri teške utakmice. Gosti imaju izuzetno mlad tim u čijim je redovima Piroćanac Uglješa Radulović postigao 7 poena. I pored poraza zaslužuju sve čestitke za veliku borbu i sjajnu partiju koju su pružili, jer su za veliku utakmicu potrebna dva izjednačena rivala. Sad smo stvarno istrajali, znali smo negde da i Pirot naravno ima kraću rotaciju, teško im je sad i tako dalje. Bili smo uvereni da možemo da dođemo u neku igru na jednu loptu, tako je bilo. Malo strpljenja, malo koncentracije, vidite i sami, Pirot ima koliko igrača mladih, ne znam, dva, eto, otprilike, mi imamo 10. Znači, to je 10 momaka, 4 momka 2000-to, 3 momka 98-o, dvojica 2001-o, 2002-o, to je premlado, tako da je negde ovaj rezultat do sada za nas stvarno van svih očekivanja, bez obzira na to, došli smo ovde da pobedimo, ali eto, Dušan Filipović prvo poluvreme je bio stvarno nezaustavljiv. Ova pobjeda bila i najbolji poklon za rođendan treneru Marku Spasiću, koji je po završetku utakmice od igrača dobio tortu i prigodan dar. Hteo bih da se na kraju zahvalim i igračima, stručnom štabu, upravi i svima koji su pored nas u klubu, da kažem, novom predivnom poklonu i sigurno najdražem poklonu na ovoj torti za moj rođendan. Znači, iznenadili su me kao i uvek, što znaju da napravi iznenađenje, kao i kad pobeđu, oni su i dobri ljudi ovako pored dobrih igrača, da kažem. Nas krasi ta predivna, da kažemo, hemija u ekipi. Pre svega smo veliki drugari, da kažem, posle smo poslijemo drugi odnos, znači kao braća smo i iz toga izlazi ovaj maksimum, to je sigurno. Posle ove pobjede košarkaši Pirota imaju isti skor sa ekipom Zemuna, 13-5, i nalaze se na deobi trećeg i četvrtog mesta. Košarkaški klub Pirot sada ima pauzu do 28. februara, kada gostuju u Beogradu i igra sa ekipom Beovuka. Kadetkinje gimnazijalca ugostile su juče lidera prvenstva Triglav Kadetske lige Srbije, Beogradsku Crvenu zvezdu. I pored poraza 66-46 pružile su dostojan otpor favoritu. U 12. kolu Triglav Kadetske lige Srbije košarkašice gimnazijalac Tigra poraženi su hali K od lidera prvenstva Crvene zvezde sa 66-46. Naše košarkašice pružile su sjajan otpor gošćama. Tri četvrtine bile izjednačene sa favoritom, ali u posljednjoj deonici umor učinio svoje, pa je do izražaja došao kvalitet gostujućeg tima. Tako je Zvezda na kraju pobedila sa 66-46. Najefikasniji u našem timu bila je Vera Đorđević sa 10 poena uz indeks 17 i sve ostale devojke zaslužuju čestitke. Prošla utakmica nam je digla samopouzdanje i ovaj put smo stvarno dale sve od sebe i igrali smo kako i mi same nismo znali da možemo da igramo.
dali smo sve od sebe i ponosimo se veoma ovim rezultatom. Ambijent u hali je za pamćenje. Nažalost, za nas ipak neočekivano, gošće su imale veću podršku. Kod Zvezde sa 15 poena najefikasnija je bila Miljana Ćačić. Istakla je neverovatnu atmosferu. Pa, na početku je baš bilo onako gusto, ali smo se izvukli i verovatno zbog navijača koji su stvarno, znači stvarno im hvala. Atmosfera top. S tim se složio i trener Zvezde Nemanja Planojević. Prvo bih čestitao ekipi gimnazijalca na sjajnoj utakmici. Stvarno su bili odličan rival danas i stvarno je bila jedna utakmica za uživanje. Komentarisao sam i tokom utakmice kako je sjajan ambijent bio danas čak i za mušku košarku, a kamoli za žensku kadetsku košarku. Tako da svaka čast za grad Pirot, za ove navijače koji su došli da nas podrže. Još jednom bih se zahvalio i još jednom čestitao ekipi gimnazijalca na sjajnoj partiji. Trener gimnazijalca Vladica Ranđelov bio je ponosan na svoje igračice. Ja sam preponosan na moju ekipu kako su danas igrale. Prva stvar koju sam rekao u svečanicu da odigraju hrabro i borbeno. To su odmah odradili. Od samog starta do kraja su igrali hrabro i borbeno. Drugi neki cilj, naš zadatak kroz ovu utakmicu je da pokušamo da damo veći broj poena nego što smo dali u Beogradu. Tamo smo dali 21, ovde 40, to je veliki uspeh za nas. Treća neka stvar koju sam rekao je da primimo manji broj poena od ekipe Zvezde. Tamo smo primili 82, sada smo 66 poena primili. Tako da su devojke maksimalno odradile i odigrale ovu utakmicu. Još jednom sve čestitke njima. Utakmica je bila fenomenalna, publika nikad bolja, nikad bučnija, atmosfera je bila prava košarkaška. To se retko viđa na ženskim utakmicama. Pohvalio bih publiku, naravno zahvalio bih se i Delija, mislim da su Delija grupa iz Pirota koje su zdušno bodrile kako našu ekipu, tako i protivničku ekipu. I ova utakmica je pokazala da košarkašice i gimnazijalce imaju kvalitet za ovu ligu i da najbolje partije pružaju protiv renomiranih rivala. U narednom kolu gostuju u Novom Sadu, gde se sastaju sa Novosadskom ženskom košarkaškom akademijom. Poštovani gledaoci, stigli smo do samog kraja večerašnje hronike. Eto, na kraju ostane nam samo da kažemo i ko su dobitnici i propusnica za predstojeći salon knjige i grafike. Jelena Kantarević, početak kontakt telefona čitamo 010 343, Miljana Kostić 010 345, Violeta Antić 010 227 i Vladimir Kostić 010 346. Čestitamo dobitnicima i vidimo se. Prijatno večer.